بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. Allahu Allahu ya Rabbi ya Allah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtadi. ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Mi smo našem prošlom druženju počeli govoriti o poglavlju koga je autor naslovio ajetom u kome uzvišeni Allah tebarak كما يوزيشني الله تبارك وتعالى كاجة ألم ترى إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك إذ دو كرايا آيتا بس مو دوشلي دو دروغوغ آيتا كوغا اي أوتور سبومينو او أوومي بوغلاوليو إلي يدنوغ أد آيتا وكما كاجة استورتل تبارك وتعالى أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون زر أوني تراجي دا إم سكاو أب pagansko vrijeme sudi, a ko ljepše od Allaha sudi ljudima koji vjeruju. Kaže Ibn Kathir, rahimehullahu ta'ala, ovdje uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala osuđuje ljude koji su umjesto Allahovog suda uzeli, znači, sud ljudi da im on presuđuje, jer je Allahov sud potpun i sadrži u sebi svako dobro za razliku, jeli, od onoga što su ljudi izmislili, što su ljudi, znači, sobom propisali, što u sebi ima razno razne krnjavosti i neispravnosti. Pa to poredi efe hukmel džahilijet jebgun, kao propis paganstva ili sud paganstva koji je nekada bio, pa ga poredi, znači, tim, poredi ga tim, jeli, sudom, kao što su bili Tatari. Tatari koji su imali, kao što je bio Džingis Han, koji je napravio knjigu koja se zvala Al-Jasiq, u kojoj je pomiješao svega i sa čega, udrobio. Pomiješao je i iz Islama propisa, iz Tevrata, iz Inđila, iz nekakvih svjetovnih vjerozakonika koji su postavili. Svega je on nadrobio i to postavio ljudima, znači, da sude i da se po njemu, i da se po njemu, znači, vladaju. A nije dozvoljeno, znači, suditi ni po Tevratu, ni po Inđilu danas. Jer nakon dolaska poslanika, salosaleme, Kur'an je dokinuo, znači, te vjerozakonike. A kako onda ono čime što ljudi, jeli, propisuju i što ljudi nameću ljudima, a znaju, znači, da će nakon vremena, šta? Mijenjati ga, je li tako? Kada si ga promijenio, znači, uočio si mu šta? Neispravnost. Ali si tjerao ljude, prisiljavao da sjede nešto što je šta bilo neispravno. To u Allahovom zakonu nema. Nemoguće je da dođe neko i da otkrije u Allahovom zakonu da otkrije nekakvu krnjavost ili manjkavost ili nakon toga da kaže ovo vrijeme, ovih ovdje 30 godina, ovdje ne vrijedi ni Kur'an ni Sunnet, oni nemaju udjela. To je, znači, to je sušta, apsolutna istina kojoj, znači, ne može prići neistina ni sprijeda, ni strag. Ni s jedne druge, jeli? Ni s jedne druge strane. وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُكْمَنِ لِكَوْمِ يُقِنُونَ. A ko bolje sudi ljudima od Allaha, ko bolje sudi od Allaha ljudima ili koji vjeruju. Ovdje je upitno osuđujući izraz. A ko bolje? Kao kada uzvišeni Allah tebarek ta'ala kaže وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَنْ دَعَ إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا. A ko ljepše govori od onoga koji Allahu poziva? Šta je značenje ajeta? Ko će mi prevesti? Ili protumačiti? Kako? Ti si rekao istu stvar. Ko ljepše govori od onoga koji Allah poziva? To je tačno što si ti rekao. Ali ja hoću da nekome, da ga urazumi šta znači ajet. Znači, ko bolje i ko ljepše govori od onoga koji Allah poziva? Značenje ajeta, niko ljepše ne govori od onoga koji šta Allah poziva. Pa uzvišen je Allah kada pita svoje robove, time želi šta? U stvari, potvrditi, je li tako? Želi nešto? Potvrditi, je li tako? Ti kada želiš potvrditi za učenika, kažeš, na primjer, a ko je bolji od Muhammeda?
Znači, hoće kazati, upitao si, nisi rekao, Muhammed je najbolji. Kažeš, a ko je bolji? Kao da kažeš, nemoguće je da neko bude bolji šta od Muhammeda kao učenje. U redu. To je, znači, to je ta stilistika i ljepota čega kuranskog jezika. Pa uzvišeni Allah tebarak je oteala, on je, znači, najbolji sudac, jer je on milostiviji ljudima od njihovi, znači, roditelja. On najbolje zna šta je dobro, znači, po ljude i određuje im ono što je dobro. Kako je mudar u svojoj odredbi, tako je mudar i u svojim riječima. Kako je Allahova odredba savršena i u njoj apsolutna mudrost, tako je Allah ima zvođer šta? Riječima i njegovim postupcima. Šta ti se puta desilo nešto i ti kažeš, ja rab, subhanake, ja rab. I onda na kraju kažeš, hvala Allah što je bilo tako. Je li tako? Šta je to puta u životu čovjeku bilo? I zahvalioš se Allah što je šta bilo? I druge stvari koje ti se nisu poistovjetile da su za tebe korisne, one su u stvari korisne, ali ti ne možeš šta? Ne možeš i dokučiti zbog svog razuma. Tvoj razum je plitak i moj i ljudski razum općenito da dokuči mudrost svake Allahove odredbe, je li tako? I zato, braću, ko živi sa Allahom odredbom, ovaj, i preda se Allahove odredbi, on nikakvi belaje problema u životu nema. Ni nejasnoće. Kod njega je sve, znači, jasno i jednostavno. Allahova je odredba bila takva, ja to nisam mogao promijeniti, nisam mogao utjecati i to je tako. I nakon toga čovjek živi u rahatluku. Znači, ovaj predan je li Allahovoj tebarake o teala odredbi. I ome ajetu je žestok ukor ljudima koji odaberu mimo Allahovog tebarake o teala zakona, znači ljudski zakon ili presude poslanika, svala sveme, ljudsku ili nečiju drugu ili presudu. Jer je odabrao, znači, i dao, preferirao je batil i neistinu da je istinom. Jer sve što se kosi Kur'anu i sunnetu, to je batil, to je neistina. Pa ako odabereš to i preferiraš to nad Kur'anom i sunnetom, onda si pogriješio, znači, u svome izboru bez imalo, znači, sumnje. Dalje kaže autor, od Abdullaha ibn Amra ibn al-Asa radijallahu anhuma se prenosi da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao: La yu'minu ahadukum hatta yakune hawahu tabi'an lima ji'tu bihi. Kaže, neće od vas niko vjerovati dok njegova strast ne bude slijedila ono čime sam došao. Dok njegova strast ne bude slijedila ono čime sam došao. Ovaj hadis imam neovi kaže da je prenešen sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Imamo i prigovara, on je došao kod Ibn Abi Asima u njegovom djelu Sunne i kod drugih. Ima on prigovora, znači neki su ga pojačali sa različitim putevima. Uglavnom, hadis odgovara ciljevima šerijata. Kao izreka, u njoj nema ništa sporno. Ali da li ćemo to pripisati poslaniku, sasvim neće, to je znači pitanje koje je podložno čemu? Diskusiji, je li tako? Abdullah ibn Amr ibn As je časni ashab, po čemu je Abdullah ibn Amr ibn As poznat? Od koje skupine ashaba? Bravo, to hoćemo. On je od njih deveterice koji su najviše skupili, on je najmanje skupio. On je najmanje skupio, a pisao je hadis. A Ebu Hurajra nije pisao, a ima najviše. Pazite, najviše predmeta, to govorimo. Znači, Ebu Hurajra nije pisao, a ima najviše. Abdullah ibn Amr pisao, a ima šta? Kaže Ebu Hurajra, kaže, niko od ashaba, poslanika, znači, nema pri sebi više hadisa od mene, osim Abdullaha ibn Amra ibn Lasa. Kaže, on je pisao, a ja nisam pisao. A kada pogledamo ko je koliko prenio, Ebu Hurajra ima najviše, a ova ima šta od deveterice? Jel da se ne slaže? Zato što je Abdullah ibn Amr ibn As zabavio se ibadetom. I nije imao učenike svoje koje on poučavao i prenosio hadise kao što imao Ebu Hurajra. I osjetite li sad razliku između ibadeta i ilma? Jel osjetite? Ibadet se zadržao na kome? Na Abdullah ibn Amr ibn As. Od najpobožnija sahaba. Ne može biti ljepše. Ali Ebu Hurajra šta? Prenosio. I pogledajte nauku Ebu Hurajra koja je prenešena, a pogledajte gdje se je to zaustavilo šta? Dok od Ebu Hurajra nije prenešeno da je bio pobožnjak kao ko? Ibn Las. Kao Abdullah ibn Amr ibn Las. Nije to prenešeno. Pa je zato odlika znanja je nad odlikom čega? Ibadeta, i to je predmet u kome se islamski učenjaci razilaze kada je u pitanju ibadet koji je šta? Dobrovoljne prirode. Naravno, možemo kazati da je znanje bolje od namaza. Ružno je to da kažeš, ja neću klanjati, ja učim nauku. Ružna je ta nauka koju ti učiš ako ostaviš namaz, zbog nje taman da izučavaš i tefsirske i hadijske nauke. Jer jedne i druge nauke te obavezuju prvenstveno na šta? Na namaz. Ali kada je u pitanju dobrovoljni ibadet, bolje nam je da sjedimo cijelo večer i čitamo riječ poslanika i poučavamo se vjeri, nego da ovdje klanjamo noći namaz svi zajedno.
i za imama Sudejsi. Bereket poslanikova je dove za Ebu Hureru, jeste svakako. Ali Ebu Hureru je sam potvrdio da Abdullah ibn Amr ibn As ima više hadisa pri sebi. On je imao hadise zapisane, ali ih nije šta prenosio. On je imao više hadisa nego je sakupljeni, ali ih nije dalje prenosio zato što se zabavio ibadetom. A teško je čovjeku da spoji ibadet i znanje, to su mogli pojedinci, jeli, jeli, od uglavnom čovjek se usmjeri jeli, u jednu stranu. Jeste. Dobro. Ovaj hadis neće od vas niko vjerovati dok njegove strast i njegova strast ne bude stedla ono čime sam došao. On ima potporu značenje ovoga hadisa, dobro me slušajte. On ima značenje ovoga hadisa, ima potporu u Kur'anu. Uzvišeni Allah azza džel kaže: "Fela wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum." I tako mi gospodara tvoga, oni neće vjerovati dok tebe ne prihvate za sudiju u svojim međusobnim sporovima. I do kraja ajeta, ili koji je vama poznat. To je potpora da čovjek, da njegove strasti trebaju šta? Slijediti poslanika i prihvatiti šta? Njegov propis. Isto tako. Riječ je Allaha tebareke ve teala: "Oma kane li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyratu min amrihim." Kada Allah i poslanik njegov nešto odrede, nemaju pravo ni vjernik ni vjernica da po svome nahođenju postupe. Isto tako. I riječ je Allaha tebareke ve teala: "Fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum." Pa ako ti se ne odazovu, znaj da oni slijede svoje strasti. Nisu šta? Njihove strasti nisu prihvatile šta? Ono čime je došao. Ima potporu. U redu. Znači, hadis, značenje hadisa ima potporu gdje? U Kur'anu i općim šerijatskim pravilima. Ali možemo li kazati kur'ansko značenje pojačava hadis, pa je hadis hasen? E, to se ne može reći. Jer Kur'an ne može pojačati hadis. Jel u redu? Hadis jedan može pojačati šta? Drugi. Ali ne možemo kazati ovaj ajet pojačava hadis, pa je hadis šta? Dobar. Jesmo se razumijeli? Jesmo. A zašto ne može? Lijepo pitanje. Zato što su ajet i hadis dvije različite vrste objave. U smislu, pazite dobro, u smislu znači da je ajet došao i tekstom i značenjem od Allaha azzawajal. Dok je hadis došao značenje od Allaha u osnovi azzawajal, ali su riječi od koga? Poslanika. I do nas su prenešeni. Može li u nekom od hadisa desi se greška? Može. A može li u ajetu? Tako da, ajet ne može pojačiti hadis. Ajet ne može pojačiti hadis, nego hadis pojačava jedni drugi. Dobro. La yu'minu ahadukum. Niko od vas neće vjerovati. Niko od vas neće vjerovati. Ovo je značenje da niko od vas neće imati potpuni vađib iman dok ne bude njegova strast slijedila ono čime je došao Resulullah sallallahu alaihi wasallam. A ovaj vađib iman, on je vrsta imana koja čovjeka uvodi u džennet i zabranjuje mu ulazak u džehennem. Jel u redu? Ko ima pri sebi vađib iman, neće ući u džehennem. Jel u redu? Vađib iman, ko bude imao pri sebi, on ne, znači njega će taj iman sačuvati čega? Džehennema. Ali ako bude imao iman mustahab, onda to su deređe gdje u džennetu različite se odnosu snage njegove, znači, imana. Pa će čovjek biti koji nema ovoga vađib imana, on je na deređi vjernika, znači nepokornika. Dok ne budu strasti slijedile ono čime sam došao, znači, ovo je odlika potpunog imana. Kad strast čovjeka slijedi poslanika, to je znači kulminacija, znači imana koju čovjek može imati, jeli, pri sebi. Za razliku vremenu kada čovjek čini određene nepokornosti, tada njegov iman pada. Kao što je rekao poslanik, neće nepokornik, neće čovjek činiti nemoral kada ga čini, a da bude musliman, niti će biti musliman kada šta? Krade, niće. Dobro, znači li ovaj kada čovjek čini nemoral, da je on u tom momentu nevjernik? Je li nevjernik? Molim. On u tom momentu, znači, kada ode, on čini veliki grijeh, nepokornost, to nije nevjerstvo. To je veliki grijeh, znači. I on čini grijeh, znači, i tada njegov iman šta? Pada. Tada, znači, njegov iman pada, znači, jer, znači, ne bi činio tu nepokornost da je njegov iman, znači, potpun, pa izgubio taj iman vađib.
Pa kada kažemo za čovjeka koji krade, bavi se kamatom, kazat ćemo mu'min, ali nećemo zaustaviti mu'min, nego kažemo mu'min, asin, nepokornik, fasik, griješnik. A nećemo kazati samo mu'min i da se tu šta zaustavimo. Nego znači uvijek uz riječ mu'min priheftamo mu šta? Još jedan epitet koji mu taj čini taj njegov naziv, znači krnjavim. Jer čovjekova, braćo, jesu li djela od imana? Jesu li djela iman? Vrijedi li iman bez djela? Iman, samo vjerovanje, ako čovjek ne radi djela, ako nema džinsu lamen, nema pri sebi osnovu rada, djela, ništa. Ne govorimo sad pitanje čovjek klanja, ne klanja, ne govorimo o tome. Govorimo pitanje rada, ne radi ništa, vjeruje i ništa ne radi. On je ostavio jedan dio imana. On je ostavio čega? Jedan dio imana. A uzvišeni Allah u Kur'anu naziva iman, naziva ga djelima. Naziva ga djelima. Kaže Allah tebareke ve teala, oma kana Allahu li yudija imanekom. Kaže Allah neće upropasti vaš iman i vaše vjerovanje. Na što se misli? Na namaz koji ste klanjali prema Bejtul Maktisu. Klanjali ste namaz prema Bejtul Maktisu pa došla naredba gdje? Prema Kaabi. I sada ljudi, šta će biti sad sa namazima? Ne bojte se, Allah neće, kaže, uništiti vaš iman, nije rekao djela. Pa je nazvao djela čime? Imanom. Stoga čovjek mora ima, znači imati džinsul amel, da je nešto radio. E sad, u tom radu samom ostavi zekijat. Ima li ljudi od ehlu sunneta koji su smatrali nemuslimanom onoga ko ostavi zekijat? Ne poriče obavezu. Ima. To ima, slabija su mišljenja, ali ima od imama Ahmeda se prenosi u drugima, od selefa koji su to smatrali. Pitanje namaza da ne govorimo, to su nama razišlo u veliko. Pitanje posta i tako dalje. Ali unutar znači toga mora nešto. Ali ako čovjek samo kaže ja ću reći la ilaha illallah i neću ništa, ničim pomoći, ništa raditi, to nije ispravno, nije time upotpunio iman, znači nije upotpunio iman vađib, jer je ostavio rukn, sastavni dio, znači sastavni dio imana. Osim Allahu dragi, ako to kaže u vremenu kada nema mogućnosti da radi. Kao onaj što je došao Asab u bitku pa rekao šta? Allah poslanče, hoće izgovoriti šehadet ili će se šta? Boriti. Jer čovjek na smrtnoj posteli kaže la ilaha illallah. Nevjernik, živio cijeli život, nevjernik, i ti doješ na smrtnoj posteli kaže živ bio. Allah te je stvorio, proživio si život, evo došlo je da se vratiš gospodara za ođel. A tvoj gospodar je Allah jedan jedini, pored koga drugog Boga nema. Trojstvo nije vjerovanje, to uzvišenje Allah neće primiti. Povjeruje Allah iskreno i on povjeruje i kaže ešhadu en la ilaha. Ako je iskreno povjerovo, znači u Allaha za ođel, taman da nije nikad Allahu na seždu pao, da nikad nije dana postio, da nikad nije sadaku udio, da nikad nije, znači taj njegov iman će mu pomoći koristiti kod Allaha za ođel. I on poništava, taj islam poništava što je bilo šta sve prije. Stavno ovaj kazi, to nije klanjao, to nije mogao klanjati. E sad ako dolazi vrijeme nakon toga da on radi, pa on neće da radi, gleda se šta nije radio. Ako nije radio ništa od djela, ako je taj džinsul amel, općenito, znači djela nikako nije činio, ostavio je rukn od ruknova čega? Imana. A ako je ostavio nešto od tih dijelova unutar, e onda tu je među ulemom razilaženja, a ponajveće razilaženje gdje je u pitanju šta? Namaz. Oko namaza se najveće razilaženje vodi među islamskim jeli, učenjacima. Kaže Ibn Ređeb rahimehullahu ta'ala, značenje ovoga hadisa je da čovjek neće biti potpunog imana, iman vađiv, znači koji je dok ne bude njegova strast slijedila ono čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada su u pitanju naredbe i zabrane. Pa treba da voli ono što voli poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ono da mrzi ono što mrzi ili da prezire. I kaže ovo se značenje navodi u Kur'anu da je uzvišeni Allah te bareke ve teala pogrdio a ljude koji nemaju ovo ubjeđenje. Kaže uzvišeni Allah te bareke ve teala zalike bi annahum muttaba'u ma askhata Allah. Ma askhata Allah a وَكَرِهُ رِضْوَانَهُ فَأَحْبَطَ أَعْمَالَهُمْ To je zato što su oni, ono što izaziva Allahovu srđbu, slijedili i ono čime on zadovoljan, to su prezirali. وَكَرِهُ رِضْوَانَهُ Pa im je poništio njihova djela. Šta su radili? Nisu imali, znači, da čovjek voli ono što voli uzvišeni Allah za ođele i da mrzi ono što on mrzi i tako isto ovaj u ovome slučaju, znači radili su suprotno, pa je uzvišeni Allah azza wa jalla poništio zbog toga njihova djela. Jer čovjek, braćo, treba imati od ljubavi prema Allahu azza wa jalla toliko da ga ta ljubav natjera da čini ono što mu je naredio. Pa ako pređe tu granicu, šta onda, u što ulazi? Ne mojte se prevariti, neće. Ako pređe tu granicu, ulazi u krug mu onih mustehabata, sunneta,
Ja činim vađibe. Namaz, post, zekijat, ađelud. Ali ja prelazim tu granicu pa ulazim gdje? U krug čega? Stvari koje su sunnet. To je još bolje, još pohvalnije. Znači ulaziš u krug, znači tog imana koji je šta? Mustahab i penješ se deređe. Kao kada čovjek mrzi nešto što mrzi uzvišeni Allah zađele. Treba ga to natjerati da to šta? Da ostavi. Na primjer, čovjek mrzi alkohol. Ta mržnja prema alkoholu koju čovjek ima, znači treba ga natjerati da, da ga ne prodaje, da ga ne kupuje, da ga ne transportuje, da ne govorimo da ga ne konzumira. Ništa. Ali čovjek pređe preko te granice pa ne čini nešto što je mekruh. Je li u redu? Znači njegov iman je tu još šta otišao na veće šta? Deređe. Jer je njegova mržnja tu šta? U potpunosti, je li tako? Njegova je tu mržnja, znači potpunjena. Ovo neko, ovaj sad, ovo, ovi što imaju makaze u dvije ruke, ovo je za njih, ovaj, ko mehlem. Znate, ovi što makazama radu, samo i sjeku ti riječ iz konteksta izvade i zalijepe tamo negdje, kaže, ovdje kaže, mrzi, Allah mrzi, prezireha. Znači, mrziš, prezireš, znači, to ti je 2 kile TNT-a na prsima, otprilike. To je znači, on to prevede tako. Protefsiri to, mrziš, prezireš, 2 kilograma na prsima, ovaj, kažeš, radi Allaha, samo ako spomeneš džihad, to ti je 10 kila na leđima. Ne kaže se to. Mrziš i prezireš ne znači, znači nikako da čovjek mora znači, nekome nepravdu činiti. Ali ja imam pravo, znači na svoje ubiđenje, imam pravo da smatram da određena stvar nije ispravna. I da ono što je uzvišen je Allah te barakatala propisao da je ispravnije i to je moje ubiđenje i to mi ne može niko odvojiti iz moga jeli, srca, niti me može zbog toga, niti me može zbog toga jeli, ukoriti. Pa onaj ko ima, braćo, u svome srcu dovoljno ljubavi prema Allahu i učeli poslaniku, sam se mora ga to natjerati da čini ono što se traži od njega i da ostavi ono što zabrani. Jer čovjek koji kaže, jeste, ja vjerujem, volim Allaha i učeli, volim poslanika i radiš sve suprotno tome. Nema sumnje, znači da je ta ljubav samo znači priča, a u stvarnosti nema od toga puno ili nema ništa. Pa čovjek radi, znači, svojim udovima shodno toj ljubavi. Pa ako čovjeku ponekad se umanji taj njegov iman vađib, dužan je se pokajati stvoritelju azuđel, jer tim, to se umanjuje čime? Činjenjem griha ili ostavljanjem naređenih, znači, stvari. Jedno od dvoje. Šta god da se desi, dužan je čovjek da se pokajati stvoritelju tabarake o te ale. Iz toga je, a uzvišen je Allah tabarak tala opisao u Kur'anu, mušrike da su oni koji slijede svoje strasti. Pa kaže, fe nem jeste džibu leke fa'lem ennema je tebione ahva'ehum momen adalnu mimene tebe'aha hevahu bi gajri huden min Allah. Kaže, a ako ti se ne odazovu, znaj da oni slijede svoje strasti, a ko je u većoj zabludi od onoga koji svoju strast slijedi, a ne ono što je Allah objavio od upute. Isto tako, novotarije. Novotarije su isto tako slijedjenje strasti. Zato se nazivaju ovaj novotari sledbenicima čega? Strasti, jer je čovjek stavio svoj nekakav ičtihad i viđenje određene stvari ispred čega? Ispred šerijetskih znači, tekstova i prakse poslanika, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Pa čovjek koji voli Allaha, zaođeli, voli poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, mora voliti meleke. Mora voliti poslanike. Mora voliti šehide. Mora voliti dobre ljude. Mora voliti mu'mine vjernike. Znači, to je neminovno jer je to rezultat znači ljubavi. Zato kaže poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, u hadisu, kaže da je znak ljubavi prema Allahu, da će ostati slast imana čovjek koji voli šta? Nekoga radi Allah. Kaže, osjetit će čovjek slast imana u 3 slučaja, da mu budu Allah i poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, draži od nekoga mimo Allaha za želi poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. I da ne voli čovjeka osim koga? Radi Allaha. I treća stvar šta? Bravo. Da mrzi povratak u paganstvo, u kufur, kao što mrzi povratak u, kao što mrzi da ga neko baci u džehennem, nakon što ga Allah izbavio iz tog paganstva. Pa je ovdje znači spomenuo da ćeš osjetiti slast imana ako voliš. Ha, voliš. I mrziš da budeš vraćen u kufur, zato što Allah šta? Ne voli kufr, jel tako? Pa čovjek voli ono što uzvišeni Allah voli i mrzi ono što mrzi stvoritelj te barek dala i neminovno znači to se odražava znači na njegov to se odražava na njegov iman.
I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ko voli radi Allaha i mrzi radi Allaha i daje radi Allaha i uskraćuje radi Allaha, kaže on je upotpunio svoj, on je upotpunio svoj iman. A ko nešto do toga uradi suprotno, ko radi sebe nešto uskraćuje nekome, ha, je li tako? Vi znate priču, je li tako, hadis Rifk i potvora Ajše radi Allaha ta'ala, kako je Ebu Bekr uskratio Ibn Mistahu, da je uskratio pomoć koju mu je dao. Pa uzvišen je Allah te vrata objavio ajet u kome blago kori Ebu Bekra. Kaže, vola jete li ulul fadli minkum vasaate jutu ulil kurba ul mesakine ul muhađine jefir. Voli jafu ul jasfahu. Ela tuhibune jelfir Allahu lakum. Da, nemojte uskraćivati zbog toga, jer on je ovdje, jeste na srnu ovdje na čast Islama. Nemoj mu ti uskraćivati zbog toga. Kaže, zar ne bi volio da mu Allah oprosti? Kaže, bi volio, pa je nastavio da mu daje. Jel da, jel pobjedio Ebu Bekra svoju strast? Jel strast ovdje nalagala 100% da mu ne da ništa? Ma nalagala da dođe i da uzme ono sve što mu je dao. Rekao, vadi sve nazad. Jel tako? Vraćaj sve nazad što sam ti dao. Ništa ne zaslužuješ. Ali nije, nego, jel ne želimo mi ovome, on nije ovo govorio, braćo, on je asa poslanika, on to nije govorio, nego to je, on nije to došao, nego on je to ljudi pričali, on prepričavao. Spomene priče negdje šuje. Nije to niko, znači nije imao time šta. Nije čovjek bio od munafika, jeli? Pa da je to časni ashab poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Ali zbog, mi sada gledamo ovdje, Ebu Bekrove šta? Osjećajima. Zanima mene od koga si čuo, jesi ti to pripričao, jesi? Govorimo, znači, po osjećajima. Ali nije se tako sudilo. Nije, znači, suđeno po osjećajima. A ovo je kraj njegovih riječi ukratko. Čijih riječi? Ibn Ređepa. Ibn Ređep je ovo govorio o me hadisu dugo, pa je autor uzeo i skratio sve ovako, znači misao tu koju Ibn Ređep imao da nam dostavi, on je nju skratio, znači stavio je na ovom mjestu. Ma ja znam da vi znate, samo se stidite kazati ovaj koje nije... Dobro, što je autor stavio ovaj hadis u ovo poglavlje? Neće od vas niko vjerovati pravim dok strast ne bude sledila ono čime je došao, čime sam došao. Ovdje je razlika između imana i munafika i nepokornika u njihovim, znači, riječima i dijelima. Ima neko ko sledi strast, njegova strast je, znači, počinjena Allahovoj vjeri i šerijatu. A imate ljude koji on šerijat koristi kad mu odgovara. Kad mu odgovara, tu je Kur'an, tu je sunnet, sve priča lijepo, med sa usta curi. Ali kada taj šerijat u datom momentu ne odgovara njemu, onda je šerijat negdje na margini ili ga nema ni na margini. Znači, tu je razlika, pa čovjek treba uvijek da bude od onih koji slijedi ono što uzvišeni Allah te barek tala traži od njih. Kaže autor dalje, kaže Šabi, a bio jedan čovjek od munafika i čovjek od židova, pa su imali nesporazum među njima, pa je kazao židov, hajmo, kaže, kod Muhammeda da nam presudi, sallallahu ala rasulina. Kaže, on ne uzima mito. Mi znamo da Muhammed kad presudi, to je to, nema više potrebe nikuda ići, subhanallah. Yani, znaju neki su židovi bi u ovome pogledu bolji od nekih koji pripisuju islamu. Ne, neka nam Muhammed kako da presudi, mi znamo da će on presuditi ispravno. Kaže ovaj munafik, ne, kaže, hajmo mi, kaže, ko židova. Neka nama židovi presude. A on je znao da ovi uzimaju šta? Mito. Da ovi uzimaju mito. Pa su otišli, dogovorili se to dok jednog vraćara da on to njima presudi, pa uzvišen je Allah objavio elem tera ila ladine jezumune ennehum amenu bima unzile lejke oma unzile min kablike juridune en jetahakemu ila taguti wakad umiru en jekfurubi. Zar ne vidiš one koji misle, smatraju, umislili sebi da vjeruju ono što je objavljeno tebi, ono prije tebe, a žele da idu da sude se pred tagutom. Jer ovaj nije, hajmo kaj kod Muhammeda, nemoj kaže, pusti Muhammeda, hajmo mi vamo. To je otvorena težnja šta? Čovjek srcem svojim, znači, pokazuje da to šta? Da to ili ne voli, ili da to negira, ili da na ovaj ili način, znači, odbacuje sud ili hokom poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kojime je li došao. A Amir ibn Šurahbil Šabi iz Kufe, poznati alim u svome vremenu, čovjek koji je poznavao razno razne oblasti, znači, šerijatske disciplina i nauka, kaže, nikada nisam ništa, pazite ovo, subhanaka je Allah, kaže, nikad nisam slova zapisao. Slova nikad zapisao, kaže, nisam od znanja da piše. Nimo potrebe.
kod njega je hard disk je bio kod njega toliko oni da je mogao primiti i primiti i primati i ne zaboravlja. Nikad ništa nije zapisao. Isto ko ime, i mi ništa, jel da? Jel tako? Mi isto. Mi ništa ne pišemo. Otprilike, znači, tu smo mi negdje ko, šta? Amer ibn Shurahbil, Šabi, Rahimahullah. Ja, mi se u stvari ugledamo na koga? Na Šabija. Pa kada se neko upita na predanju što pišeš, reci živ bio, čitaj Siru Selefa i vidi da Šabi nije šta, da nije pisao. Yes. Doživio je mnogi ashabe, kako kaže Imam Zehebi, i živio je preko 80 godina. U ome hadisu je dokaz da munafici znaju biti i jesu žešći i neprijatelji, znači prema muslimanima, od koga? Od kršćana i židova. Jer ovi ponekad, znači, znaju kada vide, jeli, ali munafik je, znači, u osnovi šta? U osnovi, znači, prezire i mrzi to samo što to krije i onda jedva čeka priliku da pokaže, iako ne želi da to bude javno, ali mora, znači, ispoljiti svoj šta? Nifak. I zato je naređeno poslaniku sam da se bori protiv munafika. Kaže, uzvičan je Allah te barake o teala, ja ejuhel nebi, džahidil kufare wal munafikina vogluz alejhim. O poslaniče, kaže, bori se protiv nevjernika i bori se protiv munafika i budi prema njima grub. Borba protiv nevjernika je jasna. Borba napadnute, ti se boriš, ima, znači borba je otvorena, ali tako, znači zna se kako se vodi borba sa neprijateljem koji ti je jasan. Ali kako ćeš sa munafikom voditi borbu, on s tobom u safu? On pored tebe, rame uz rame. Ti Allahu Ekber, on Allahu Ekber, Allahu Ekber. On dva puta. Ti la ilaha illallah, on kaže la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Kako da se borim protiv tebe? Boriš se protiv njega dokazom, argumentima. Ovi ajeti, hadisi koji spominju, oni su njima, znači, ne da će im usibet. Kad govore, znači, on je tu i govori la ilaha illallah, u stvari će u džahennem. To je za njega ne da će. Pa ili će promijeniti svoj stav ili će otići dalje u svojoj zabludi i završiti onako kako treba završiti. Ovdje je došlo, imamo mesele, samo što ja sam došao na kraju ovoga predavanja, nema mesela. U mojoj štampi ovoj knjige što imam, nema mesela nikako, pa sam to nekako tamo mehanički vadio iz elektronice. Pa sam uspio, znači, izdati ove mesele opet, pa ćemo ih samo spomenuti kao mesele ovako, ili koji autor je spominjao, iako izdada je u štampi ovdje pisanjem, da je to šta? Da je to prometnulo, znači da je prošlo. Tefsir sure, ili tefsir ajeta i sure Nisa, i spoznaja šta znači riječ tagut, u riječima znači elem tera ila ledine, je za omune, ennehum aminu bima unzile lejke, oma unzile min kablike, juridune, jer te hakemu ila taguti. O tome smo govorili u prošlom predavanju. Isto tako, ajeti sura al-Bekare, u ida qila lehum la tufsidu fil ard, kalu inema nahnu muslihun. I o tome smo govorili šta? U prošlom predavanju, tako? Kada im se kaže nemojte nered činiti na zemlji, oni kažu mi red uspostavljamo. I ajeti sura al-Araf, u kome uzvišeni Allah kaže wala tufsidu fil ard ba'da islahiha, i nemojte nered na zemlji činiti nakon što je red na njoj uspostavljen. I tefsir ajeta je fe hukme al-đahilijeti jebgun, o tome smo danas govorili, zar traže da im se kao u pagansko vrijeme sudi. I riječi Šabija, zbog čega je objavljen, prethodno citirani ajeti sure En-Nisa. I tefsir šta je to iskreni iman, a šta je krnjavi iman, ili šta je lažni iman u osnovi. Priča Omara radijallahu ta'ala anhu. Imamo ovdje jednu priču od Omara da su došla dvojica ljudi i tražila da im se presudi. Pa je jedan tražio da presudi poslanik Salasaleme, a drugi je tražio da presudi Kjab ibn Ešraf, koji je bio poznati židovski trgovac. Pa došli kod Omara, pa su kazali, pa Omar uzeo, pa ubio ovoga, što je tražio da mu Kjab presudi. Ali ova priča, ne znam da li je potvrđena njena vjerodostojnost, tako da nisu nešto posebno, znači o njoj jeli, govorili. Znači, ali autor to spomenuo kao u meselama, jeli. I osma stvar, da čovjek neće biti potpunog imana dok ne bude, znači, njegova strast slijedila ono čime je šta došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ovdje samo na kraju da spomenemo još na kraju ovoga poglavlja da je sud ili hukm, sud po Allahovom zakonu, znači kazano da je to obaveza i nije dozvoljeno ljudima nikako da se okreću od tog zakona i traže bilo gdje, bilo kakve druge zakone. Osim ako je šerijat ostavio u tim zakonima šta? Prostora da ljudi prave shodno šerijatu i šerijatskim okvirima da naprave šta?
zakone koji su kao, recimo, opća korist ili javni interes. Recimo, poput pitanja reda, uređenja jednog društva, unutrašnjeg, ne znam, pitanja semafora, ulica, lijevo, desno, pravila nekakvi koje će postaviti, tako dalje. To je zakone po kojima su ljudi dužni da se vladaju ili nisu dužni. Dužni da se vladaju, to je opća korist, jeli, za ljudi. A kada se tiče, znači, općenito, ovdje kaže uzvišeni Allah tebarka u ome ajetu, kaže elem tera ila ledine jezamune ennehum amenu bima unzile reike uma unzile min kablike juridun. Vidiš li, kaže, žele, nastoje, žele da se spore pred kim? Pred tagutom. Pa je ovdje njima spomenuo prvu osobinu, a to je da žele da se, znači, sudi pred, i to ukazuje, znači, da ne priznaje šta? Allahu te barek tala zakon. Ili da ga, znači, ne smatra validnim. Ili u svakom slučaju, znači, ta njegova želja ili težnja da ide nekome drugom mimo Allaha za žel, ukazuje, znači, na bolest njegovog srca. I druga stvar se, da su oni, da se oni okreću. Znači, ne žele da prihvataju, znači, taj propis. Pa bi suđenje mimo Allahovog zakona bilo kufur, i kufur je u sljedećim slučajima. Da čovjek smatra da nije dužan suditi po Allahovom zakonu. Takav, taman da kad bi sudio, a smatra da nije dužan, ne vrijedi mu. Opet je to nevjerstvo, je u redu. Jer poriče jedan od šta? Šerijatskih temelja. Kao žena koja je nosila hidžaba, smatra da hidžab nije vađib. Ili čovjek klanja, još klanjati 5 vakata, na seđu sam posahata, ali namaz nije obaveza. To ne vrijedi, takav namaz ne vrijedi, niti vrijedi takav iman. Drugo, da čovjek smatra da ima pravo izbora. Hoćeš Allahov zakon, hoćeš svjetovni dunjaluk. Kako god da odabereš hajr i bereket, bitno je da ti sudiš ljudima i da je to što sudiš, da je to nekakva pravda. I to je dovoljno. I to je isto nevjerstvo. Ili da smatraš da je bolji dunjalučki ovaj zakon od Allahovog, ili da mu je ravan. Ili da mu je ravan. Ili da smatraš da Allahov zakon ne vrijedi za jedno podneblje ili za određene ljude. Kažeš, jeste, Allahov zakon vrijedi za svakoga, ali ne vrijedi za određenu skupinu ljudi. Oni su iznad toga, njima treba poseban zakon. To je isto tako. Ili da se čovjek ismijava i slično tome, to sve znači stvari koje će čovjeka izvesti van vjere. Ako čovjek smatra da je Allahov zakon obaveza i da treba suditi po njemu i da je to ono što ljudi moraju uzeti, nemaju izbora drugog, ali zbog slabosti svoga imana i zbog ili zbog ne znam, određene druge okolnosti, presudi suprotno tome ili sudi mimo Allahovog zakona, takva stvar je li on kafir? Jeste, on je kafir. Ali je kafir kufra koji ga ne izvodi van okvira islama. Znači, kufr je tu nazvan u smislu manjeg kufra ili simboličan kufr u smislu teškog grijeha, a nije u smislu čega da ga izvodi van okvira islama. Pa on neće, ne smeta se nazvati kafirom, ali se pojasni da je to šta kufr koji čovjeka nije izveo van okvira čega islama, pa je on u tom slučaju kao jedan od griješnika, kada čovjek ponekad ne može, kao što je Neđašija bio. Ibn Tejmije, šejh Islam, kaže za Neđašiju, on je živio među svojim narodom. Nije mogao sprovesti, kaže, sav Allahov zakon. Niti je, kaže, mogao suditi po Allahovom zakonu, jer njegovi ljudi ne bi to prihvatili. Nije bio u stanju, nije bio u mogućnosti da to sprovede. Imaš oko sebe ljude koji to neće prihvatiti i koji to ne mogu prihvatiti, ne mogu i ne žele to ponijeti, tako dalje. Kako da ti sudiš po Allahovom zakonu? Jest. Iz toga tek tako uzeti riječi, a oni koji ne sude po Allahovom zakonu, oni su kafiri, i tumačiti i spustiti na ljude, to je neispravno. To je Ibn Abdul Brr rekao da je to mezheb murdžija, Haridžija. Da je to mezheb Haridžija, i to je isto rekao Ebu Hajjan al-Endelusi i drugi. Znači da je to da Haridžije uzimaju općenitost tog ajeta, znači da na tako ili tekfire, da tako tekfire ljude. Pa je razlika, znači, između čovjeka koji ne sudi po Allahovom zakonu zato što ne može, nema mogućnosti, ne dozvoljava se, nema prostora, ni i onoga koji ne želi i u osnovi bježi od toga i srcem to preživi, slično, razlika je velika, znači, među njima. Oko ovoga se može, braćo, jako puno pričati. Koga se je puno pričalo i govorilo, ja sam, znači, samo htio u par rečenica da kažem, znači, kakav je hukm i propis, da se tu napravi neminovno, znači, jedna razlika između čega? Između, znači, tako da nije svako ko je uzeo određenu stvar ili presudio u njoj, ili ušao je, znači, pa je u negdje vodi društvo jedno, pa sudi djelomično, ne sudi nikako, a ne može suditi jer mu se ne daje prilika i nema mogućnost da sudi, nego želi da napravi sebi uslovi i tako dalje. Nije, znači, ispravno ljude
tekfiriti, nego treba tu napraviti jeste jednu razliku među njima. To bi znači bilo nešto o poglavlju, znači, zar vidiš onoga koji je sebi umislio da vjeruje ono što je objavljeno tebi, ono što je objavljeno prije tebe. Jeste. Ako ima pitanja, braću, vezani za ovo poglavlje, imamo toga bujno. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.